نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده وحبيبه ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون ولو كره المشركون. فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، خاصة منهم على سيدنا أبي بكر وعمر وعثمان وألي رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. وبعد، rekao uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala: o vjernici, bojte se Allaha istinskom bogobojaznošću i nemojte nikako drugačije umirati osim kao pravi muslimani, osim kao oni koji su potpunosti predali uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala. Draga braćo, mi ćemo danas, ako Bog da, inšala, uzeti biografiju jednog poznatog ashaba, druga Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, čovjeka za koga su govorili da je kupio ahiret dunjalukom i da je dao prednost Allahu subhanahu wa ta'ala i poslaniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem na svim ostalima. To je ashab koji se zvao Sa'id bin Amir al-Jumahi. Sa'id bin Amir, mladić koji je živio u Mekki, koji je gledao šta se događa, kako ljudi prelaze u islam. Gledao je borbu između istine i neistine. Dotad mu nije bilo jasno još ko je na istini, ko je na neistini. Imao je poseban ugled. Međutim, svakim danom sve je više i više razmišljao šta se ovo događa sa našim narodom, zbog čega se ovo narod dijeli. Zbog čega jedni slijede Muhammeda, drugi su protiv njega, žele da ga ubiju. Šta je ovo zapravo? Međutim, nije mu još došla istina, odnosno nije došao trenutak kad će on prihvatiti Allahovu subhanahu wa ta'ala vjeru. Jedno jutro, dok je Mekka u miru počivala nakon borbe na Bedru, nakon bitke na Bedru, čuo se glas, odnosno glasovi, kao da je bila uzbuna. Sa svih strana ljudi odjednom preplašeni povikaše: neka izađu svi Mekelije na Tenaim. Tenaim je mjesto koje je udaljeno otprilike od Kjabe jednu desetak do 15 kilometara. To je mjesto van granica Mekke. Kažu: neka izađu svi stanovnici, i muško i žensko i mlado i staro. Imamo iznenađenje za njih. Pa su pohrlili i ljudi, i žene, i djeca, i stari, i mladi. Svi su pohrlili da vide šta se zapravo dešava, kakvo je to iznenađenje. Kaže ovaj Sa'id bin Amir: probio sam se kroz ljude, jer sam bio mlad, pun snage. Probio sam se kroz hiljade ljudi da stignem tamo naprijed, do samog čina, da vidim šta to Ebu Džehl nudi kao iznenađenje. Šta to, ne znam, Ebu Sufija nudi kao iznenađenje, šta to ovaj ili onaj nudi kao iznenađenje, da vidimo šta je to iznenađenje. Odnosno, Ebu Džehl je tad već bio poginuo. Ali ovi velikani Mekke, šta to oni zapravo nude kao iznenađenje? Pa sam prišao kad vidim vode jednog muslimana koga su zarobili. Vuku ga krvavog, izbodenog, izmasakriranog, ali još daje znake života. Vuku ga i kažu: evo ko želi da se osveti za izgubljenu bitku koja je bila na Bedru. Evo ga Muhammedov drug, evo ga čovjek kome ćemo se danas osvetiti. Kaže ovaj Sa'id: pa sam prišao da vidim šta se dešava kad ono čovjek koji se zvao Hubeib priđo. I čujemo, on izgovara zikri, spominje Allaha subhanahu wa ta'ala, ide kao ono lav, neće da im popusti, oni ga vuku u jednu stranu, on se ne da, u drugu stranu on se ne da. Pa sam gledao ovog čovjeka i čudio se, on sam suprotstavlja se cijelom ovom narodu i ide ovako gordo, nije ga strah ni od smrti, je zna šta ga čeka,
nije ga strao od ničega, šta je s ovim čovjekom? Pa sam čuo njegove riječi kad on reče predstavnicima tim glavnim, hoćete li mi dozvoliti da klanjam dva rekiata? Hoćete li mi dozvoliti prije nego što me ubijete da klanjam dva rekiata? Pa su mu rekli, imaš pravo, hoćemo da vidimo kako ćeš to da klanjaš u ovakvoj situaciji u kojoj se nalaziš. Pa je on klanjao dva rekiata, nakon toga predao selam, pa se okrenu prema njima i reče, da nećete vi pomisliti da me je strah smrti, ja bi još produžio da klanjam. Ali bojim se, vi ćete reći, evo produžio strah ga, pa da ga pustimo što duže da živi na ovome svijetu. Pa onda ga razapeše i rekoše, gađajte ga, odnosno mučite ga, svi priđite da mu se osvijetite. Pa je počeo narod da ga udara, jedni ga ubadaju strijelama, jedni ga ubadaju kopljem, jedni ga udaraju nožem, jedni sabljom. Pa sam čuo, priđe Ebu Sufjan pored njega i kaže mu, da li bi ti volio sad da je Muhammed na tvom mjestu ovdje, a da si ti miran kod svoje kuće? Kaže on, vallahi, ja ne bi volio da se zamijenim, da sam miran kod moje kuće, a da Muhammeda samo trn ubode. Trn da je u pitanja, bi pristo sve ovo, samo njega trn da ne ubode, da ga ne dotakne. Pa onda, kad je vidio da će ga ubit, podiže svoje ruke, ovaj Hubejb, pa reče gospodaru, evo i Kurejšije. Svi su se ovdje okupili, kaže on. Gospodaru, pobroj i sve. Gospodaru, poubija ih ovako što ih ima ovdje, nemoj nikog od njih ostaviti. Kaže ovaj Said, o kome pričamo, mladić, kaže, uf, tad me pogodi neka strijela, isto kao noge mi se presekoše. Kad sam čuo ovu dovu, znao sam da su ovo ljudi koji su ispravni, osjećao sam da su ovo ljudi koji su ispravni, pa sam se pobojao ove dove da me ne snađe. Pobojao sam se ove dove njegove koju je proučio, pa nije prošlo nekoliko dana, nakon toga prihvatio sam islam. Bojeći se da me ne snađe ovo što je ovaj čovjek proučio, pa on kaže, Hubejb, ovaj koji je pogubljen, naučio mi je nekoliko stvari. Prva stvar je bila, nema života bez vjere. Džaba ti živiš ako nemaš u sebi čvrstu vjeru. I ako nisi spreman da se žrtvuješ za vjeru, gledao sam ga kako se ponaša u posljednjim trenucima svoga života, pa sam to shvatio iz njegovog ponašanja. Shvatio sam kolika je ljubav prema Muhammedu sallallahu alaihi wasallam, koliko ovi ljudi nose ljubavi prema Muhammedu sallallahu alaihi wasallam, kad je rekao trn da ga ubode, ja se ne bi mijenjao sa njim, a kamoli da on ovdje da se muči. To nije moglo ništa da se dogodi, jer kaže, znao sam koliko ljudi vole obične vladare, koliko vole svoje predsjednike, koliko vole sve to, lažna ljubav, a ovo je bila istinska prava ljubav koju su ljudi nosili u svome srcu prema Muhammedu sallallahu alaihi wasallam. I treću stvar koju me naučio jeste da čvrstina i snaga imana radi velike stvari, čini velike stvari, i on iskoristio trenutak da u takvoj poziciji poziva nas ostale koji smo bili tu, pa eto, ja sam plod toga njegovog poziva, ja sam prihvatio Allahovu subhanahu wa ta'ala vjeru. Nakon toga se spominje da je Sa'id bin Amir živio sa Muhammedom sallallahu alaihi wasallam, odnosno uz Muhammeda sallallahu alaihi wasallam, učestvovao u svim borbama, nigdje nije ostavio Muhammeda sallallahu alaihi wasallam, da nije bio uvijek uz njega. Nakon smrti Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam, bio je verni pomagač Ebu Bekru, nakon toga i Omeru radijallahu anhu. Pazite jedan detalj, ashabi, drugovi Allahov poslanika, bilo ih je i oni koji su govorili, nisu svi, ali oni koji su govorili, ja bi volio da Muhammed sallallahu alejhi ve sellem prije mene preseli. Većina njih je davala živote, nisu ovako govorili, čućete zbog čega i ovaj čovjek govori ovako. Kažu, zbog čega? Kaže, zato da vidim koliko ću biti pravi vjernik kad on ode s ovoga svijeta. Jer dok je ovdje sa nama, lahko nam je da budemo vjernici. A kad preseli, kad ode, da se pokažemo da smo pravi vjernici i da budemo čvrsti kako treba. Stoga mi danas, iako ne vidimo Muhammeda sallallahu alaihi wasallam, iako nismo u njegovom društvu, ne gledamo mudžize njegove koje mu je Allah dao kao dokaz njegove istinitosti, mi treba da pokažemo da smo pravi, dosljedni vjernici, da vjerujemo i da bi bili uz Muhammeda, da smo bili živi tad kad je on živio.
Prolazi vrijeme i Sa'id bin Džubeir odrasta, odnosno Sa'id bin Amir odrasta uz Omera i postaje, što kaže ono, razuman, poseban insan koji je čak dolazio da savjetuje Omera radijallahu anhu. Davao bi savjete Omeru. Pazite, kod Omera tako je on imao svoj gard. Nije bilo lahko sa njim razgovarati, nije bilo lahko, onako ljudi su nekako imali nešto ono što kažu strahopoštovanje kad je Omer u pitanju, a ovaj bi dolazio pa bi savjetovao Omera i govorio mu stvari kako da se ponaša dok vlada ljudima, pa bi govorio: Omere, treba da znaš da između tebi i Allaha nema nikakvog posrednika, ti si prvi iznad nas, običnih ljudi, a samo šta? Iznad tebe je gore Allah subhanahu wa ta'ala, odnosno pazi kako ćeš da se ponašaš, možeš sa nama da radiš šta hoćeš, ali ćeš odgovarat kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Pa jednog dana kaže Omer radijallahu anhu ovom Sa'idu: odlučio sam da te postavim da budeš namjesnik u Himsu. Hims je jedna pokrajina u Siriji, u Šamu. Kaže on: o Omere, nemoj da me stavljaš na iskušenja, nisam ti ja za to. Ne želim da budem nikome vođa, niti želim da budem nikome namjesnik. Pusti me da živim i da obožavam Allaha na način na koji ja hoću. Nemoj me iskušavati. Pa mu kaže Omer: vallahi, nema šanse. Moraš da prihvatiš. Vi ste svi mene natovarili da ja budem glavni halifa, kaže Omer, a sad bi vi drugi da pobjegnete od te odgovornosti. E, neđeš vallahi. Nego moraš biti namjesnik, isto kao što sam i ja halifa, ti ćeš biti namjesnik tamo, jer imamo u tebe povjerenje, znamo ko si i ti ćeš biti namjesnik. Otišao je da bude namjesnik, uspješno je obavljao svoj posao. Pa Omer pita prije nego što ga šalje: hoćeš li da ti odredimo platu? Pa kaže on: vallahi, neću nikakvu platu. Meni plata ne treba, ja imam dovoljno sredstava koja imam i platu neću ni slučajno. Ovo radim radi Allaha subhanahu wa ta'ala, a ne radi plate. Pa je otišao, bio nekoliko godina tamo u Himsu, i jednom prilikom dolazi jedna delegacija iz Himsa, iz Sirije u Medinu, 1000 kilometara i više, možda 1500 kilometara daljine. Dolaze, znači, kod Omera i u razgovoru pita ih Omer: nabrojite mi, ili traži Omer da mu nabroje ko je najsiromašniji u Himsu, pa da Omer pošalje pomoć siromašnima. Pa oni na prvom mjestu pišu svoga emira, svoga vladara ili svoga namjesnika, da je on najsiromašniji među njima. Omer pita: ko vam je ovaj čovjek? Kažu: to je naš namjesnik, onoga koga si ti poslao, Sa'id bin Amir. Kažu: Omer, šta je on? Kažu: najsiromašniji među nama. U njegovoj kući prolazi dani i dani, a on nema ništa skuhat, niti pojes. Ili je zejtin, ili je sirće, ili je poneka datula, od toga živi on i njegova porodica. Kažu: Omer, uzmite ovu kesu sa 1000 dinara zlatnika, ponesite mu je, neka se pomogne on i njegova porodica, neka te svoje potrebe koje ima završi svojim novcem. Pa su mu donijeli novac, otvorio je kesu i pogledao da je to novac. Prve riječi bile su: inna lillahi wa inna ilaihi rađi'un, isto kao kad neko preseli, kao da mu je neko preselio. Pa je žena čula tamo koja je bila po strani, pa pita: kakva je musiba, kakva je nesreća bila, šta se događa, da nije preselio emirul mu'minin? Žena je znala da on mnogo voli Omera. Pa kaže: da nije Omer preselio? Kaže: nije, ženo, nešto gore od toga. Kaže: jesu li muslimani izgubili borbu? Koliko je poginulo? Kaže: nije ni to, nešto gore od toga. Kaže žena: šta može biti gore od toga? Kaže: ženo, došao je dunjaluk da nam upropasti ahiret. Došao je dunjaluk da nam upropasti ahiret. Žena ne zna o čemu se radi. Kaže: pa makni ga, otaraksi se, oteraj ga. Kaže on: ženo, hoćeš li mi pomoć? Kaže: hoću. E, kad je rekla hoću, onda više nema odustajanja. Zajedno su dijelili novac i podijelili sve što su imali, opet im ništa od toga nije ostalo. Prošlo određeno vrijeme, dolazi Omer radijallahu anhu, obilazi Palestinu, odnosno osvaja Palestinu, uzima ključeve kuca i obilazi određene pokrajine po Šamu. Pa je došao u Hims, a kažu to, ta pokrajina Hims bila je ljuta, odnosno ljudi u toj pokrajini su bili ljuti, uvijek nezadovoljni. Kao što je bila Kufa u Iraku, kažu Kufa i Basra bile su opasne, tu isto bilo uvijek nemira u Iraku. I kaže, Hims je vam u Šamu bio takav, uvijek bili neki nemiri, uvijek se ljudi nešto bunili, uvijek im nešto nije odgovaralo, uvijek imaju zamjerki.
Pa je došao Omer i pita ljude, pokupio ljudi i pita, došao sam da vidim kako ovaj moj namjesnik Sa'id bin Amir radi ili kako se ophodi prema vama. Pa ljudi ustadoši počeše da spominju, imamo mi zamjerki na njega mnogo. Kaže Omer, subhanallah, na njega zamjerki? Ja ovolike godine ne znam da se iko žali na njega, odnosno da vi imate zamjerke. Što ste do sad čutili, što niste javili, da on ne radi svoj posao kako treba? Kaže Omer, gospodaru, molim te, učini da ne promijeni mišljenje ovom čovjeku. Daj da oni ne budu na haku, nego on da bude na haku, da ne promijeni mišljenje, jer ja znam ko je ovaj Allahov rob, nije valjda moglo da se tako brzo promijenio, da je napravio takve situacije, da su ljudi počeli protiv njega da govore. Pa kaže Omer, zovite vašega namjesnika i dođite da razgovaramo, dođite da vidimo šta su zamjerke. Pa ljudi kao ljudi kažu, o halifa, prva naša zamjerka jeste ta što on kasni kad je nakon sabaha, ne izlazi dugo među ljude, nego prođe određeno vrijeme, pa on onda tek tamo negdje kasnije izađe da vidi ljude, odnosno da razgovara s ljudima, da sretne ljudi itd. Kaže mu Omer, odgovaraj, sve što imaš da kažeš, kaži. Kaže on, o halifa, mnogo mi je teško da pričam o tim nekim ličnim mojim stvarima, to su lične moje stvari, mnogo mi je teško da govorim o njima, ali eto, ako već moram pričat, onda ću pričat. Kaže on, ja kasnim zbog toga što nemam nikakvog pomoćnika, što mi je žena nekadra da spremi hranu svojoj djeci, pa ja ostanem, pomognem, zamijesim hljeb, pomognem u kući dok se hljeb ne ispeče, dok se djeca ne nahrane, pa onda izađem među ljude i taj dan posvetim njima. Ali prvi dio dana ostavim da pomognem svojoj porodici koja očekuje da im ja spremi i da ja nahranim svoju djecu. Kaže Omerovim ljudima, pričajte šta je druga zamjerka. Kažu oni, druga zamjerka, noću se nikom ne javlja. Kad uđu u svoju kuću nakon jacije, više se nikom ne javlja. Šta gotovamo da se dogodi, on više ne izlazi. Kaže Omer, o Sa'id, pričaj. Kaže Sa'id, to mi je mnogo teško da pričam, ali ako moram, reći ću. Ja sam njima, ljudima, posvetio dan i taj dan budem sa njima do jacije, a kad nastupi jacija, ja se povučem i počnem klanjati noćni namaz i noć posvetim mome gospodaru koji me stvorio, zato što preko dan imam mnogo posla sa ljudima, mnogo trke sa ljudima, svakom treba, pa onda noć odvojim da bude za Allaha subhanahu wa ta'ala. Kažu dalje, odnosno Omer kaže njima, šta mu dalje zamerate? Kažu, zamera mu, ima jedan dan u mjesecu, nikako ne izlazi sa ljudima, nema ga po cijel dan. Znači, šta god da bude, on ne izlazi. Kaže on, o halifa, kao što vidiš, ja imam samo ovu jednu odeću, odnosno ovo jedno odijelo koje je na mene. Nemam više. A Omer zna da je on bio najsiromašniji kad su došli da pričaju o njemu. Imam samo ovo jedno odijelo, pa iskoristim taj dan, operem ovo odijelo i čekam da se osuši. Pa kad se osuši, onda se pojavi među ljude, a dok se ne osuši, nemam ništa drugo obuć, pa nisam spreman da izađem u bilo šta među ljudi, da se družim sa ljudima, u tako, znači, nepristojnoj odeći. Kažu vam, jer njima, pričajte što imate dalje. Kažu, o halifa, ima trenutaka kad on isto kao da je nenormalan. Ponaša se isto kao da se on nesvijesti, kao da ga uhvati neka panika. Mi pričamo jedno, on je skroz na drugom mjestu. Ne razmišlja onome što mi pričamo, nije prisutan sa nama. Desi mu se trenutak kad je odjednom odsutan i mi ne znamo šta se sa njim događa. Kaže on, odgovor, o halifa, bio sam u Mekki kao mladić, kad su pogubili Hubejba, kad su ubili onog čovjeka kojeg je on gledao tamo na početku hutbe koga sam spomenuli, pa sam gledao šta su mu radili, a ništa nisam doprinio da mu pomognem. Nisam ništa stao da ga odbranim, a još sam čuo onu dovu koju je proučio, pa se bojim da me ne zadesi ta njegova dova, da me ne snađe ta njegova dova, pa u tom trenutku kad se setim te priče, ja se izgubim, ili tog događaja, ja se izgubim s ovoga svijeta. Pa se kaže Omer, radijallahu anhu, taj pravedni halifa, gospodaru, hvala ti,
što nisi učinio da promijeni moje mišljenje prema ovom Allahovom robu, koji je dokazao da je pravi Allahov rob, koji je dokazao da je kupio ahire dunjalukom, jer mu je bio dunjaluk nebitan, koji je pokazao da mu je na prvom mjestu Allah subhanahu wa ta'ala i njegov poslanik, pa onda cijeli dunjaluk ili cijeli svijet. Ponovo mu Omer daje kesu novci i kaže: pomogni se s ovim novcem, nemoj da izgladnjuješ sebi svoju porodicu. Ponovo ista priča, kaže svojoj ženi: ženo, pomagaj da maknemo ovu fitnu, ovo iskušenje koje nam je došlo. Ženo, ima gladnijih, ima preći nego što smo mi, a to su jetimi toga i toga, to je udovica ta i ta, to je siromah ta i taj, daj da razdijelimo ovo njima, a mi ćemo ovo naći kod Allaha, mi ćemo ovo dati kao dug Allahu koji će nam ovo vratiti onda kad nam bude bilo najpotrebnije, a to je na sudnjem danu. Kaže dobra odabrana hanuma: nije problem, uradi onako kako treba da uradiš, a ja ću stajat uz tebe i bit ću strpljiva i trpet ćemo glad, ali samo uradi onako kako će Allah subhanahu wa ta'ala biti zadovoljan. Ovo je jedna porodica islamska, ovo je jedna porodica koja je na prvom mjestu ahiret, a onda dunjaluk. Molimo Allah gospodara svjetova da se mi okoristimo, da mi uzmemo pouku iz ove priče. Molimo ga subhanahu wa ta'ala da nam oprosti grijehe i da nas uvede u džennet. Amin ya rabbel alamin. Oh,